Turističkoj organizaciji u Prijepolju odobreni su brojni projekti od strane Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, a koji se odnose na adaptaciju šah kluba za suvenirnicu i infocentar, kao i organizaciju manifestacije Limski darovi. Osim ovih projekata, ministarstvo je sa oko 7 miliona dinara odobrilo i realizaciju infrastrukturnog projekta koji se odnosi na izgradnju vidikovca na Sokolici, dok će se drugi projekat odnositi na promociju ove sandžačke opštine. Izgradnjom vidikovca na Sokolici Prijepoljce i turisti imaće priliku da sa tog mesta posmatraju sve lepote grada na Limu. Iz turističke organizacije ističu da su se za ovu lokaciju odlučili iz razloga što se sa te pozicije vidi ceo grad i da su upravo do tog mesta uređene planinarsko-pešačke staze, što će u mnogome olakšati posetu vidikovcu na Sokolici. To smo uradili iz razloga što je naš grad sam po sebi prelep i nalazi se na ušću dve reke. Nemamo adekvatno uređen prostor za pogled na naš grad, a to nam se učinilo kao najbolja lokacija koja vidi kompletno ceo grad. Drugi razlog zašto smo se odlučili za tu lokaciju jeste jer imamo uređene planinarsko-pešačke staze do tog prostora, zatim sa jedne strane, zatim imamo asfaltiran put, što uveliko olakšava pristupačnost turistima koji bi posetili taj vidikovac. Kroz projekat promocije vredan 500.000 dinara Prijepolje će biti predstavljeno na ciljnim tržištima Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Slovenije. Neke od aktivnosti koje su već planirane jeste početkom avgusta poseta Podgorici, zatim, to jest ne samo poseta, već organizovana promocija svih turističkih organizacija koje pripadaju regiji Zapadne Srbije u Podgorici, zatim u Herceg Novom sa nekim dodatnim sadržajima za nastup koji obeležavaju naše prostore. Zatim, drugi dan bismo to isto uradili u Budvi. U sredinom septembra je u Banja Luci sajam turizma, tako da bi to bio taj deo koji bismo predstavili u Bosni i Hercegovini. Iz turističke organizacije najavljuju i niz manifestacija koje će biti održane u narednom periodu. Po 19. put skokovi u vodu Memorial Pajo Potežica. To je dakle manifestacija koja se održava na plaži Petrovac. Interesantno ove godine jeste to da će učešće u skokovima uzeti i iz inostranstva skakači koji učestvuju u svetskom kupu za skokove. Dakle, bit će jedan Nemac, jedan Danac, dakle, zatim takmičari iz Slovenije i naravno iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Nakon skokova u organizaciji turističke organizacije Prijepolje usledit će drugi memorialni turnir u basketu za Ivanu Isaja od 22. do 24. jula, dok će od 28. do 31. jula biti održan Greenland festival na Kamenoj Gori, dodaju iz turističke organizacije.